Međunarodni sajam naoružanja održava se svake druge godine u Abu Dabiju. Ovo je jedno od najznačajnijih međunarodnih izložbi naoružanja i vojne opreme. Jedina izložba u regionu Bliskog istoka na koju su predstavljene najsavremenije tehnologije za sve vidove oružanih snaga. Sajam privlači pažnju državnih i vojnih predstavnika, odnosno korisnika sredstava naoružanja i vojne opreme, što je dobra prilika da svet vidi šta Srbija može da ponudi iz oblasti odbrambene industrije. Otvaranju sajma je prisustvovao i ministar odbrane Srbije Nebojša Stefanović. Ovaj sajam je dobra prilika za fabrike iz Srbije da predstave svoje proizvode, uključujući sve ono što je usvojeno u naoružanju Srbije, rekao je ministar Stefanović na otvaranju 15. Međunarodnog sajma naoružanja. Među izlagačima iz 59 zemalja sveta i fabrika namenske proizvodnje iz Trstenika. U periodu od 21. do 25. februara u Abu Dabiju u Ujedinjenim Arapskim Emiratima održava se svetski prestižan sajam naoružanja vojne opreme. Fabrika namenske proizvodnje nastupa na ovom sajmu na štandu Igo Import SDPR-a sa nekoliko proizvoda koji se danas veoma puno traže u svetu. Već od prvog dana imali smo nekoliko susreta sa našim starim, proverenim partnerima sa kojima smo u proteklom periodu imali veoma uspešnu saradnju. Što je važno napomenuti, već smo se sreli sa nekoliko potencijalno novih partnera koji su zainteresovani za naše proizvode i nadamo se da će na osnovu svih ovih aktivnosti da bude kao rezultat ugovaranja novih poslova i postizanje još boljih poslovnih rezultata u narednom periodu. Ministar Stefanović je naglasio da će se tokom sajma sastati sa ministrima odbrane iz više zemalja sa kojima će razgovarati o zajedničkoj saradnji kako bi Vojska Srbije bila što efikasnija. Tokom prvog dana sajma ministar odbrane obišao i štand javnog preduzeća Jugo Import SDPR na kojem je predstavljen deo proizvodnog programa odbrambene industrije Srbije. Na jednoj od najvećih i najznačajnijih međunarodnih izložbi naoružanja i vojne opreme, među izlagačima je tradicionalno Jugo Import SDPR s ciljem da predstavi mogućnosti i nova dostignuća u oblasti naoružanja i vojne opreme iz proizvodnog programa srpske odbrambene industrije. Smešten u Nacionalnom izložbenom centru u Abu Dabiju, ovogodišnji sajam i u uslovima pandemije koronavirusa okupio je više od 900 izlagača iz 59 zemalja uz strogo poštovanje propisanih zdravstvenih i zaštitnih mera.